Metformin je poznat lek za regulaciju šećera, ali postoje prirodne alternative koje deluju slično, aktiviraju AMPK i poboljšavaju sagorevanje masti. Berberin, najjači prirodni ekvivalent metforminu, reguliše šećer i ubrzava metabolizam. Cimet stabilizuje glukozu i poboljšava osetljivost na insulin. Gorka dinja smanjuje šećer u krvi i podstiče sagorevanje masti. GCG, zeleni čaj, aktivira AMPK i ubrzava metabolizam. Kurkumin smanjuje upalu i podržava sagorevanje masti. Resveratrol aktivira metaboličke puteve poput posta i vežbanja. Ove biljke se mogu kombinovati u čaj za maksimalan efekat sagorevanja masti i poboljšavanje metabolizma. Hormonska signalizacija, testosteron, IGF-1 i drugi faktori utiču na to koja vlakna dobijaju više proteina. Šta je IGF-1? IGF-1 je hormon rasta koji je sličan insulinu i ima ključnu ulogu u rastu mišića, regeneraciji tkiva i sagorevanju masti. Proizvodi se uglavnom u jetri, ali i u mišićima, kao odgovor na lučenje hormona rasta GH. Kako IGF-1 funkcioniše? Kada hipofiza oslobodi hormon rasta, GH, on putuje kroz krvotok do jetre, gde podstiče proizvodnju IGF-1. Ovaj hormon zatim deluje na mišiće i druga tkiva, podstičući rast mišića hipertrofiju. IGF-1 aktivira mTOR, signalni put koji povećava sintezu proteina i ubrzava rast mišića. Regeneraciju tkiva, pomaže oporavku od povreda, ubrzava regeneraciju mišića nakon intenzivnog treninga. Sagorevanje masti. IGF-1 povećava iskorištenje masti kao izvora energije, čime pomaže u redukciji masnog tkiva.